Pozorišna jesen počela je u Prnjavoru. Ljubitelji teatra svake srede imaju priliku da pogledaju novu predstavu u izvođenju kako lokalnog pozorišta, tako i gostiju. Više detalja o pozorišnoj jeseni ima Nikolina Jović, koja se ovoga jutra nalazi u Prnjavoru. Dobro jutro svim gledaocima jutarnjeg programa Radio Televizije Republike Srpske. Upravo tako, u Prnjavoru je počela 9. pozorišna revija Prnjavor i prijatelji u organizaciji dramske scene Prnjavorske prosvjete. Šta ćemo sve imati na repertoaru, reći će nam ovog jutra umjetnički rukovodilac dramske scene Brankica Radonjić. Brankice, dobro vam jutro i hvala vam što govorite za RTS. Dobro jutro i pozdrav vašim gledaocima. Počela je pozorišna jesen u Prnjavoru, domaćini su otvorili reviju, kako je se proteklo? Upravo tako, mi već 9. godinu zaredom pokušavamo prnjavorskoj publici, prnjavorčanima da približimo svijet teatra i naše umjetnosti na taj način što omogućavamo kroz ovaj festival uzvratnih posjeta da naše kolege, prijatelji, saradnici kod kojih mi u protekloj godini gostujemo dobiju priliku da se predstave našoj publici, a sa druge strane da naša publika ima priliku da pogleda savremenu pozorišnu produkciju naših kolega. Revija nosi naziv Prnjavor i prijatelji. Ko sve dolazi u Prnjavor ove jeseni? Kao što ste već najavili, domaćini su otvorili. Dakle, mi smo otvorili prve srijede, a nakon nas igrali su kolege iz Teatra scena Novi Grad. Šta nam još slijedi? Slijedi nam Derventa, zatim Laktaši, Mrkonjić grad, Konjic i reviju će zatvoriti, na što smo posebno ponosni, studenti Akademije umjetnosti iz Banja Luke, klasa profesora Raleta Milenkovića. Evo, zaista bogat program, vjerujem da sve generacije mogu pronaći nešto za sebe. Mi kad koncipiramo program naših festivala, revija ili bilo kojih aktivnosti, trudimo se da zadovoljimo prije svega sve ciljne grupe, uzrasne grupe, a nakon toga vodimo računa da i žanrovski zastupimo različite pozorišne predstave, tako da smo i ove godine u saradnji sa našim gostima napravili program koji odgovara uzrastu od osnovne škole preko srednje škole i naravno za odraslu publiku. Pa smo isto tako vodili računa da imamo i komediju, i monodramu, i angažovanu predstavu, i predstave za tinejdžere. Nakon toga predstave baš za odrasle, a evo, kao što rekoh, imat ćemo priliku da pogledamo i klasičnu antičku dramu Hekabu, koju će izvesti naši dragi gosti sa akademije, studenti sada 4. godine. To je bila njihova ispitna predstava sa 3. godine. I ovom prilikom želim da se zahvalim Akademiji, profesoru Milenkoviću, a i da napomenem da u toj klasi igraju dvije glumice koje su unazad u svoje srednjoškolsko i osnovnoškolsko doba bile članice našeg amaterskog pozorišta, a evo uskoro i diplomirane buduće glumice Ana Vinčić i Mila Prosan. I ponovo na daskama u Prnjavoru. Tako je, vjerujem da će i njima to biti emotivno igranje, a mi kao amatersko pozorište i kao nosioci pozorišnog života u Prnjavoru jako smo otvoreni prema mladim glumcima, prema glumcima koji tek upisuju neka svoja prva profesionalna igranja i želimo na ovaj način da im damo podstrek, da im otvorimo vrata naše scene, da im otvorimo Centar za kulturu Prnjavor kako bi jeli i oni imali priliku da igraju pred nekom drugom publikom. Mnogi od ovih glumaca i pozorišta koji dolaze nisu prvi put u Prnjavoru, to su sve vaši dugogodišnji prijatelji. Uglavnom to bude tako, pošto je ovo festival uzvratnih posjeta. Mi imamo tradicionalnu saradnju i tradicionalna pozorišna druženja i kako se mi radujemo da odemo u goste kod njih, tako se i oni raduju da budu naši gosti i uvijek imamo jako pohvalne komentare od kolega što se tiče naše pozorišne publike. A ja bih da napomenem da ovaj festival nije takmičarskog karaktera, pošto traje 2 mjeseca, jeli, svake srijede nudimo po jednu predstavu, ali imamo ocjenjivanje publike i naša publika u stvari čini žiri publike. Tako da svaka pozorišna predstava dobije povratnu informaciju i na kraju imamo rangirano
koja predstava te godine osvojila najveće simpatije naše pozorišne publike, tako da na neki način, iako nemamo ocjenjivanje stručnog žirija, imamo ocjenjivanje publike, što je zaista relevantno, a nama kao domaćinima jako bitno da znamo kakve vrste pozorišnih predstava žele i vole Prnjavorčani i naša publika. Pozorište u Prnjavoru ima zaista dugu tradiciju. Koliko je prnjavorska publika edukovana kada je u pitanju pozorište? Tokom ovih 21 pozorišnu godinu mi zaista možemo da budemo ponosni na svoju publiku, ne samo na djecu i mlade koji su sa ove strane scene prošli kroz škole glume, edukovali se, igrali u pozorišnim predstavama, nego i na izuzetno edukovanu publiku koja čini u stvari tu simbiozu s nama, jer opstati tako dugo u kontinuitetu u jednom manjem mjestu bez prekida, bez ikakvih problema funkcionisati, to je preduslov stvaranja pozorišne publike. Imamo sjajnu saradnju sa vrtićima, osnovnim i srednjim školama i u suštini svi učenici sa područja ne samo grada, nego opštine Prnjavor kompletne prolaze kroz gledanje pozorišnih predstava, što je svakako u nastavnom planu i programu, jer mi tokom godine u nekoliko navrata, a posebno povodom Dana grada u martu, organizujemo također reviju domaćih pozorišnih predstava i svi učenici pogledaju barem po jednu pozorišnu predstavu u toku jedne godine. A ima i onih koji se nakon tih gledanja predstava odluče da se priključe dramskoj sceni Prnjavorske prosvjete, u toku je i upis novih članova. Svakog septembra, kao i većina teatarskih grupa, mi raspisujemo upis novih članova, želeći mladima i djeci da damo priliku da iskoriste tu kalendarsku godinu, tu jednu sezonu, pošto je upis otvoren samo jednom godišnje, i tokom septembra mi formiramo novu grupu i s njima krećemo po toj određenoj metodologiji školu glume, i nakon jednog određenog perioda većina njih odluče da ostanu i onda budu angažovani u određenim ansamblima da igraju određene uloge u određenim pozorišnim predstavama. I evo, za kraj razgovora, pred nama je i treća srijeda pozorišne revije. Šta posjetioci mogu da očekuju? Upravo sada, u srijedu koja nam slijedi, dolaze nam dragi gosti iz dramskog studija Narodne biblioteke Branko Radičević Derventa. Odigrat će jednu jako zabavnu i zanimljivu tinejdžersku predstavu, Hajmo na date. Tako da ja pozivam naše sugrađane, ali također i prijatelje pozorišta iz okolnih gradova, da svake srijede navrate u Prnjavorski centar za kulturu, da pogledaju predstave naših prijatelja. I želim svakako da se zahvalim gradu Prnjavor koji je podržao i ovaj naš projekat kroz grant za udruženja iz oblasti kulture, tako da imamo zaista ovako lijepe preduslove za jednu lijepu manifestaciju i onako kako mi to kažemo za pozorišnu jesen u Prnjavoru. Hvala vam mnogo, Brankice, na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledaoci, pozorišna jesen u Prnjavoru, kao što smo rekli, zaista ima šta da ponudi za sve ljubitelje teatra. Od nas ovog jutra iz Prnjavora toliko.